EU je financirala troškove poleta koji je dovezao medicinsku opremu za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Evropska unija je u ovoj pandemijskoj krizi najveći donator Bosne i Hercegovine. Mi to ne bi zaista mogli jer smo imali velike poteškoće u transportu bez Evropske unije na čelu sa gospodinom Sattlerom. Bili smo i bit ćemo uz Bosnu i Hercegovinu jer ova zemlja je naš dom, a dom BiH je u Evropi.